Jagodina je prethodnog vikenda bila domaćin najboljim bridž igračima Srbije, gde je učestvovalo 10 ekipa, među kojima i domaćin Bridž klub dva trefa. Ostvarili smo sedmo mesto, po rangu smo bili od 10 prijavljenih ekipa, otprilike između 9. i 10. Tako da samim tim smatram uspešnim nastup na ovom turniru. Zvaničan naziv takmičenja je bio sedmo zatvoreno ekipo prvenstva Srbije u Bridžu. Zatvoreno jer su ekipe plasman ostvarile na prethodnim takmičenjima, a timovi su iz raznih krajeva Srbije. Dve su iz Vojvodine, četiri iz centralne Srbije i ostatak je iz Beograda, znači onih još četiri ekipa. Time što su tri regularno plasirane, a četvrta je pobednik od prošle godine. Na sreću ili na nesreću, ili po nas nesreća, ali po njih stvarno sreća, oni su i ovogodišnji pobednici. Predsednik upravnog odbora Bridž Saveza Srbije sa filmskim prezimenom Boris Altman je bio prezadovoljan kako je prvenstvo proteklo i kaže da je u Jagodini pobedio sport. Kao prvo i osnovno pokazao sport, imali smo izuzetno mnogo fair playa, što je najlepše, igrača iz cele Srbije, a pobednik je beogradski tim. A to je beogradski tim Trajal, koji je odbranio titulu koju je osvojio pre godinu dana. Druga je bila ekipa iz Vrnjačke Banje, dok su najmanje pehare za treće mesto osvojili kartaši iz Niškog kluba Kalča. Ova igra je relativno malo poznata za nas, obične smrtnike, ali je poznato da u Srbiji postoji 15 klubova. 8 klubova kvalifikaciono igra ligu i u tim takmičenjima mahom beogradski klubovi nose pobede, s tim što im Nišlije uredno pariraju. U Nišu je jedan jak Bridž klub sa jakim igračima, znači velemajstorska kategorija, i oni vredno pariraju. Tako da ovaj rivalitet postoji, tu je i klub iz Vrnjačke Banje koji se meša u ta prva 3-4 mesta. Mi, nažalost, iz Jagodine nemamo nekih rezultata kojima mogli smo da se pohvalimo. Dok je bila SRJ, imali smo jedan nastup gde smo bili pobednici na jednom turniru u Vrnjačkoj Banji. Srbija ima i reprezentaciju u ovoj igri, koja već godinama nastupa na velikim takmičenjima u Evropi. Naravno, koliko to obaveze i finansije dozvole. Na ovom turniru su igrali praktično svi. Znači, od 6 reprezentativaca, 5 je igralo, od tih 5, 4 je u pobedničkom timu. Na evropskom nivou je naše mesto otprilike negde u 2/3. Eto, to je ono što mogu da kažem. Nikada nismo se plasirali u prvih 5 ili prvih 7 i tako, ali u neke 2/3, znači onu donju trećinu ostavljamo od drugima. I pred kraj jedna zanimljivost. Pošto se igralo timski, primetno je bilo da između igrača postoji takozvani skrin. A čemu on služi, rekao nam je Miodrag Aleksić, član upravnog odbora Bridž kluba dva trefa iz Jagodine. Pošto se igra u parovima, jedan par protiv drugog para, da se ne bi odali neki signali mimikom od partnera, da on ima nešto u svojoj karti, time se sprečava i nesvesni mig, tik neki i tako dalje, te se time ograđuje paravanom, odnosno tim skrinom, da ne može da pruži neku dodatnu informaciju koja je pogubna po protivničku tim. Tako da sa jedne strane se vide dva protivnika i sa druge strane dva protivnika, tako ako dođe do neke neregularnosti, može da se sugeriše da se pozove sudija. O pravilima ove igre neki drugi put, jer bi nam za objašnjavanje istih u Bridžu verovatno trebalo mnogo više nego ovih nekoliko minuta. Tek ekipe koje su došle do bodova, ali ne i priznanje, su Fantazija iz regiona Beograd, Adagio Centralna Srbija, Delta Beograd i Jagodina Centralna Srbija, Olga region Beograd, i dva kluba iz regiona Vojvodina, BNS i Kolibri.